Dobrodošli na Stipinu emisiju. Danas ćemo imati najbolje ideje koje ste ikad vidjeli, ljude koji ste ikad upoznali, a prvo ću vam ispričati koga sam ja upoznao danas u Šibeniku, koji su snimali film. Jedan gost iz Na rubu znanosti koji mi je najdraži je Ante Korlat. Upoznao sam ga, najjači gost u Na rubu znanosti. Možete ga vidjeti, utipkajte Na rubu znanosti, električni automobil, izaće vam sve. Hvala, od srca vam, Dženja. Pretplatite se, kliknite zvono i subscribeajte se. Pretplatite se na YouTube kanal Stipe Lalić Bukić. Pretplatite se, vidjet ćemo još videa, još emisija, još komentara. Hvala, doviđenja.